Marcos je na 50% realizacije, 5 od 10 za sada. Sam na šutu za 3 poena, promašao je Mancaris, vraća loptu u koš Otelo Hunter. Promašao je Brent Petway, Otelo Hunter, novi skok u napadu, Lođeski za 3, evo trojke. Bohoridis, Mavro Kefalidisa. Agra vrati na parket, Lafayette ispod bloka išao, AJ Slaughter odmah krilične greške, ušao je Esteban Batista, Lođeski je promašio naslova prvaka Evrope, pa onda i ona trojka koju je ubacio. Siguran Janković. Četiri poena za grčkog reprezentativca. Evo Panathinaikosa na Darden. Printezis, to je taj njegov ziju blok. Cooper, Janković za 3 poena. Evo je peta trojka. Darden, puno prostora u reketu. Puno jasno Estebanu Batisti šta se igra. Janković pokušava za 3 poena. Odličan pas. Specijalnom šuta sa linije penala. Sedma ili osma situacija, nije ulazio u igru u domaćoj ekipi. Diamantidis za 3 od tablu. Dimitris Diamantidis. Mancaris u visokom loku za 3. Tezi su 3-1 u seriji. Uče navijači Olimpijakosa omogućiti minimum uslova da se ova utakmica privede kraju. Od ovih topovskih udara koji odjekuju, verujem da ono što... Thank you.